Dobar dan, poštovani gledoci. Pratite vesti na srpskom jeziku. Premijer Kosova Albin Kurti izjavio je da je proces intervjuisanja kandidata za glavnog tužioca izuzetno važan za građanje Kosova i vladavinu prava. Prema rečima premijera Albina Kurtija, Kosovo treba da izabere glavnog tužioca koji ima visok moralni i profesionalni integritet. On je dodao da očekuje da ovaj proces bude fer i transparentan. Kosovo i njegovi građani treba da izaberu glavnog tužioca koji ima visok moralni i profesionalni integritet, ali koji je hrabar, vredan i energičan. Protiv organizovanog kriminala, korupcije na visokom nivou i svih vrsta kriminala mora se boriti svuda i svo vreme. Pravda je potrebna za dostojanstvo, dobrobit građana, ali i za našu državu i nacionalnu bezbednost. Kao premijer zemlje očekujem da ovaj proces bude fer i transparentan, napisao između ostalog Kurti u postu na Facebooku. Premijer Albin Kurti dočekaće uz državne počasti kancelara Austrije Karla Nehmara, koji danas boravi u zvaničnoj poseti Kosovu. I predsjednica Kosova Vjosa Osmani sastaće se sa delegacijom Sjedinjenih američkih država i kancelarom Austrije. Neophodno je kancelar Austrije prethodno je posjetio Srbiju. On je razgovarao sa predsjednikom i premijerkom Srbije Aleksandrom Vučićem i Anom Brnabić i s ministrom unutrašnjih poslova Aleksandrom Vulinom. Karl Nehmar je razgovarao i sa patrijarhom Srpske pravoslavne crkve Porfirijem o krizi na evropskom kontinentu, a posebno je iskazana velika zabrinutost zbog rata u Ukrajini, saopštila je Srpska pravoslavna crkva. Više stotina građana okupilo se danas na protestu ispred zgrade opštine Štrpce da izrazi nezadovoljstvo zbog hapšenja i protesta koji su pre dva dana sproveli pripadnici specijalne jedinice ROSU u okviru policijske akcije Brezovica. Okupljeni su nosili transparente sa natpisom "Evropo, zašto ćutiš?". Tokom posljednje akcije policije uhapšeno je dvoje meštana, a zatvorena je i zgrada privremenog organa opštine Štrpce, koju čuva kosovska policija. Pre dva dana 15 pripadnika ROSU pretresli su kuće i blokirali rad opštine, dok je prva policijska akcija sprovedena početkom januara, kada je uhapšen i bivši gradonačelnik Štrpca Bratislav Nikolić. Na Kosovu je počelo postavljanje nalepnica na stakla na vozilima koje su registrovana i osigurana. Procene govore da trenutno na Kosovu ima gotovo 200.000 neregistrovanih vozila, pa je cilj ovog projekta da se pomogne policiji Kosova da identifikuje da li su vozila u saobraćaju registrovana, bez potrebe da ih zaustavlja. Identifikaciona nalepnica je pravougaonog oblika, odgovarajuće boje i na njoj se nalaze podaci o datumu registracije i roku važenja, registarska oznaka vozila i QR kod, što će pripadnicima policije omogućiti da na lakši način ustanove da li je vozilo registrovano ili nije. Primjena ove odluke počela je i u registracionom centru u Lapljem selu. Dobili smo štampač i materijale za izradu identifikacionih nalepnica koje se postavljaju na vetrobranska stakla. Svi oni koji dođu da registruju svoje vozilo dobit će besplatan primjerak ove nalepnice. Vozila koje imaju važeću registraciju nisu u obavezi da preuzmu nalepnice, već će ih dobiti prilikom naredne registracije. Vozači, iako nedovoljno informisani, pozdravljaju novu odluku nadležnih. Nisam upoznat zaista do sada, ali kako bude zakon doneo odluku, tako ću da radimo i nije to problem nikakav. Ne, to nisam čuo, ali evo sad sam došao da registrujem kola i sigurno ću, evo vi ste me informisali, a verovatno će i ova služba koja registruje da me informiše i verovatno imaju tu nalepnicu da zalepimo. Da sad čujem od vas, nisam znao da sad čujem. Bolje je da se zna svako vozilo da li je registrovano ili nije. Iako je bilo planirano da primjena odluke o korišćenju identifikacionih nalepnica prvobitno započne 1. marta, nadležni iz Kosovskog biroa za osiguranje su početak pomerili za 15. zbog, kako su tada rekli, složenosti postupka. Uvođenje ovakvog načina obeležavanja vozila će Kosovo otvoriti put ka članstvu u zelenu kartu osiguranja, izjavio je nedavno zamenik ministra za životnu sredinu, prostorno planiranje i infrastrukturu Hisen Durmiši. Prema nezvaničnim procenama, na Kosovu je više od 200.000 neregistrovanih vozila.
Tokom života jedan od pet muškaraca i jedna od šest žena oboli od raka, a jedan od osam muškaraca ili jedna od 11 žena umre od nekog oblika maligne bolesti. Radiolozi ističu da je u lečenju malignih bolesti najbitnije otići na vreme na lekarski pregled. Maligne bolesti su jedan od značajnih globalnih javnozdravstvenih problema današnjice, koje prema statističkim podacima predstavljaju drugi po učestalosti uzrok smrtnosti. Pa bilo bi bolje kad bi ljudi išli redovnije na pregled. Ne idem. Bolje na vreme da se ide. Čak 40% malignih bolesti može biti izbjegnuto jednostavnim merama, prestankom pušenja, ograničenim konzumiranjem alkohola, izbjegavanjem suvišnog izlaganja suncu, vežbanjem kao i zaštitom od infekcija koje se mogu razviti u rak. Najčešći onkološki problem kod žena je rak dojke, dok je kod muškaraca to rak pluća, za čije su rano otkrivanje neophodni preventivni pregledi. Ne možemo mi preventivnim pregledom da zaustavimo bolesti. Ali je bitno, jako bitno i za preživljavanje, i za lečenje, i za sve da se bolest otkrije što ranije to moguće. Ne kažem ja na samom početku, ali što ranije moguće. Jer to dalje znači mnogo lakši način lečenja, jeftiniji da kažem u svemu tome, veći procenat preživljavanja i ako nije veći procenat preživljavanja, kvalitet života u tom periodu u kom pacijent živi je mnogo bolji. Znači, u zadnjih 30 godina vi imate mnogo veći broj pacijenata koji dolaze na preventivne preglede. Ja pričam sad o ženama, pošto je rak dojke najčešći kod žena. Znači, mlade devojke dolaze na preventivne preglede, dolaze na te redovne, normalne preglede. Idu žene na normalne ginekološke preglede. Ljudi koji puše, muškarci, pošto je rak pluća najčešći oblik raka kod muškaraca, zaista a kad se pojave makar prvi simptomi, odu da vide šta je. Statistički podaci za 2021. godinu pokazuju da je na klinici za onkologiju kliničkog centra u Prištini zabeleženo više od 1600 novih slučajeva raka. Međutim, COVID-19 je uticao na rano dijagnostikovanje bolesti kao i na lečenje onkoloških pacijenata. Na Kosovu danas oblačno vreme, najviša dnevna do 7 stepeni. Za vikend nas očekuje delimično sunčano vreme, minimalne temperature -7, a maksimalne do 7 stepeni. Toliko u ovim vestima, hvala na pažnji i doviđenja.